Ukrajinski komandant Oleksandr Sirski priznao je da su uslovi za odbranu grada Pokrovsk izuzetno teški. Grad na istoku zemlje već mjesecima pod pritiskom je višehiljadnih ruskih snaga. Sirski je rekao da su svi putevi snabdevanja pod vatrom, ali negira da su ukrajinske trupe opkoljene. U regionu Donjecka lično se sastao sa komandantima i šefom vojne obavještajne službe Kirilom Budanovom. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da je u helikopterskom desantu poginulo 11 ukrajinskih specijalaca, dok Kijev to poriče. Na snimcima koji su se pojavili vidi se američki helikopter Black Hawk koji izbacuje vojnike u blato kod Pokrovska, ali autentičnost nije potvrđena. I ruski i ukrajinski izvori priznaju da je polovina grada sada takozvana siva zona, prostor koji nijedna strana potpuno ne kontroliše. Institut za proučavanje rata iz SAD navodi da su ukrajinske snage ostvarile male protivnapade, ali situacija ostaje teška i dinamična. Zelenski je odbranu Pokrovska proglasio prioritetom, dok Moskva tvrdi da bi zauzimanjem grada otvorila put ka potpunom osvajanju Donbasa. Pokrovsk je strateško čvorište, ali i simbol. Njegov pad bi Moskva mogla da predstavi Vašingtonu kao dokaz uspjeha, u trenutku kada su američko-ruski odnosi ponovo na ivici.